U Kurskoj oblasti je proglašeno vanredno stanje na državnom nivou, saopštila je preslužba Ruskog ministarstva za vanredne situacije, pišu RIA Novosti. Vanredno stanje se uvodi u slučaju katastrofe, udesa, opasnog prirodnog fenomena, prirodne ili druge nepogode koje može rezultirati ili je već dovela do ljudskih žrtava, oštećenja zdravlja ljudi ili životne sredine, značajnih materijalnih gubitaka i narušavanja životnih uslova stanovništva. Vanredne situacije se klasifikuju u zavisnosti od oblasti u kojoj se dešavaju, broja poginulih ili povređenih ili obima štete. Federalni režim za vanredne situacije je najviši koji postoji. Postoji vanredne situacije na lokalnom, opštinskom, međuopštinskom, regionalnom i međuregionalnom nivou. 6. avgusta su ukrajinske jedinice pokušale da zauzmu deo teritorije Sudžanskog okruga Kurske oblasti, kako je u sredu naveo načelnik Generalštaba oružanih snaga Rusije Valeri Gerasimov, ruska vojska je zaustavila napredovanje oruženih snaga Ukrajine dublje u region. On je naglasio da će se operacija u Kurskoj oblasti završiti porazom neprijatelja i izlaskom na državnu granicu.